Mi smo danas na bazi planskih aktivnosti vlade Unsko-Savskog kantona preduzeli neophodne aktivnosti da krenemo sa isplatom 12. po redu plate za korisnike budžetskih sredstava i to je u predvečerju 2015. godine jedan maksimum koji se mogao učiniti i očekivati od vlade u ovom sastavu, znajući da smo naslijedili sa 12. februarom, kad je ova vlada imenovana, enormne gubitke i da je praktično ta kompletna kompozicija bila negdje zatrpana dolje u blatu, trebalo je to sve otkopati, iščeprkati, vidjeti kakva je ta kompozicija, u kakvom je stanju, kako te sve elemente pokušati organizirati da oni daju nama jedan neophodan kvantum informacija na bazi koji bi se mogli onda mi dalje usmjeravati. U međuvremenu je došlo do usvajanja čitavog niza zakonskih dokumenata, počev od zakona o plaćama, odluke o usklađivanju plaća za one direktore koji neće više moći imati platu kao što je plaća premijera, nego će se morati svesti na 3 prosječne plaće isplaćene na nivou federacije. Onda je tu reformska agenda koju smo također potpisali, krenuli njenu realizaciju, isplatili dobar dio tih dužnih naknada koje nemaju karakter plaća, konsolidirali u solidnoj mjeri ukupno stanje i evo na današnji dan krenuli smo sa isplatama plaća i to ne na način da se sad to sve posmatra neovisno o ukupnoj dramatičnoj finansijskoj situaciji i na kantonu i u entitetu federacije u BiH. I ako neko ima taj ugao posmatranja, onda griješi. A ako uvaže se svi ovi ostali parametri, onda je to jedna vrlo slojevita situacija koja se mora uvažiti i koja će na duže staze davati rezultat. Nemoguće, nema ovdje niko čarobni štapić, da kaže da će sa sigurnošću, praktično sutrašnji dan, biti taj kada će nešto biti realizirano. Ono što zaslužuje pažnju jeste činjenica da smo iznašli modus da se plati ukupno 12. plaća, ali oni koji ne žele da vide taj napredak, oni će reći pa šta hoćete, platili ste 10 plaća, a šta je sa one dvije, ja to pitam, koje smo naknadili dužne iz prethodne godine. Ja ipak računam da postoji jedan visok stepen razumijevanja ukupne situacije. Mi smo usvojili rebalans budžeta, 28. će biti na Skupštini Unsko-Savskog kantona razmatran prijedlog budžeta za 2016. godinu. I samo da podsjetim, u zadnjih 10 godina ovo je prva takva aktivnost da se prijedlog budžeta razmatra uoči naredne godine. Do sada je stalno bila odluka o privremenom finansiranju, pa su onda mnogobrojne priče ispredane oko toga. Mi smo to sad sve stavili u zakonske okvire i sad očekujemo jedan kvantum razumijevanja za ukupnu situaciju, s tim što moram naglasiti, ja razumijem i ukupnu situaciju i stanje kod ljudi, međutim moramo znati da mi za nekih cirka 6.000 ljudi moramo na mjesečnom nivou izdvojiti i izdvajamo 10,5 miliona za plaće. Nije to malo, to je enormno mnogo. Nama je još uvijek javna potrošnja rak rana, velika je i moramo sad u tom smislu maksimalno kroz razgovore stalno pokušavati pronaći rješenje. Da zaključim, ni jedna reforma ne može se provesti, a da ne proizvede određeni set drugčijih stavova, razmišljanja, protivljenja i tako dalje, meni je to jasno, ali ne možemo provesti reformu da ona nikoga ne zahvati u ovoj ili onoj mjeri. Ja iskazujem stanovito zadovoljstvo sa ukupno urađenim u dosadašnjem periodu i evo kruna toga svega je da smo završili praktično i ovu priču, sad je samo pitanje tehnike do kraja ovog mjeseca da isplatimo i preostale obaveze prema plaćama, jer smo sve ostale praktično obaveze za račun prikupljanja sredstava za platu malčice zanemarili, svjesno, ali da ipak nestane život na kantonu. Imali smo u vidu
kapacitet ukupnih problema s kojima smo se susretali i tražimo razumijevanje od građana i budžetskih korisnika za aktualnu situaciju.